아저씨 뭐예요? 우리 아세요? 알지. 아주 잘 알지. Pozdrav! Koji je vaš omiljeni glumac ili glumica? Meni se sviđa glumica Kim Da-mi koja je imala glavnu ulogu u korejskom filmu Veštica. Ovim filmom ona je postala zvezda u usponu. 우리 작은 마녀 아가씨라 불러줘야. 대체 저한테 왜 이러시는 건데요? 저 아니라니까요? Ja nisam devojka koju tražite. Nisam laka mačo. 지랄하고 자빠지셨네. 다들 나한테 왜 이러는 건데? 나한테 뭘 원해? Zašto ne razumem? To radite meni! 대박. 연기 잘한다. 솔직히 기대 이상이네. Iskreno govoreći, to je više od mojih očekivanja. 진짜 반가워요, 박사님. 정말 너무너무 뵙고 싶었어요. 그동안 잘 지내셨어요? Ćao, doktore, dugo se nismo vidjeli. Znala sam da imaš način rešiš ovaj problem. 살면서 단 하루도 잊어본 적이 없어요. 그 끔찍했던 기억. 내가 어떻게 잊겠어요? 안 그래요? Nisam te zaboravila. Kako mogu da zaboravim taj strašni događaj? Tražila sam te dugo vremena. 혼자 못 죽죠. 억울해서. 나 죽을 거면 당신들 싹 다 데려갈 거야. Plašila sam se da ću umreti sama. Ne mogu da umrem sama. Ne furam gun! Pa zašto me tuku? Ne kradem lovu! Pa zašto me tuku? Ne uzimam mito! Zašto me tuku? Neka me zakitu povuku.